Hvala ti, Suzana. Mi ćemo u nastavku o inovativnosti crnogorske privrede. Saznat ćemo naime na koji način država podstiče inovativne preduzetnike i da li i u kojoj mjeri inovacije podstiču ekonomski rast i konkurentnost naše zemlje. Sa nama su Bojana Femić-Radosavović, izvršna direktorka Fonda za inovacije, državne institucije koja koordinira, sprovodi i finansira mjere državne inovacione politike Crne Gore. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. I sa nama je Valentina Radulović, korisnica programa podrške koju fond nudi crnogorskoj zajednici. Dobro jutro i vama i hvala što ste izdvojili vrijeme za nas. Dobro jutro. Evo, Bojana, da krenemo od vas. Budući da ste prošle sedmice boravili u Ženevi, tamo ste predstavljali Crnu Goru u jednom vrlo važnom tijelu ekonomske komisije. U pitanju je Odbor za inovacije, konkurentnost i privatno-javna partnerstva, čija ste vi i potpredsjednica, ili tako? Yes. Kažite nam šta to sada znači za Crnu Goru i kakav status ima naša zemlja kada su u pitanju inovacije? Pa ja mogu reći da izuzetna mi je čast da predstavljam Crnu Goru u jednom ovakvom odboru i zapravo Crna Gora je jedina zemlja Zapadnog Balkana koja je na tom nivou predstavljena u ovoj instituciji. To nama daje mogućnost da sva priča vezana za inovativni sistem i podršku inovacijama u Crnoj Gori bude vidljiva na evropskom nivou. Tu niz konferencija različitih događaja se organizuje kako u Ženevi, tako i u drugim zemljama, pa smo tako i mi imali priliku da budemo domaćini jedne konferencije u septembru i na taj način uspijevamo da povezujemo zapravo međunarodne aktere sa našim inovacionim ekosistemom. Mi u fondu vjerujemo da je izuzetno važno, osim same državne podrške koju pružamo našim grantovcima i svim onim privrednicima koji se bave inovacijama u Crnoj Gori, da im otvaramo vrata i za neke međunarodne prilike. Baš zbog toga radimo na tome da kroz svoju međunarodnu saradnju predstavimo Crnu Goru kao relevantnog partnera sa kojim bi trebala Evropska zajednica da sarađuje na polju razvoja inovacionog ekosistema i onda budemo vidljivi u nekim ovakvim sistemima. Recimo, osim ove priče vezane za UNECE, fond je napravio i jednu jako važnu stvar za cijeli naš inovacioni ekosistem na polju međunarodne saradnje, a to je da smo jednu od prvih naših programskih linija, kolaborativne grantove za inovacije, uspjeli da akreditujemo od strane Evropskog savjeta za inovacije za njihovu plug-in akcelerator šemu. Šta to zapravo znači? To za nas kao fond znači puno, jer je jedna izuzetno relevantna evropska institucija prepoznala procedure koje fond koristi u odabiru projekata koje će finansirati, pravila koja postoje u sprovođenju samih projekata, kao izuzetno relevantne i one koji su na nivou standarda Evropske unije, pa nam je dao akreditaciju i sada smatra da ukoliko neki naš grantovac aplicira za njihovu akcelerator šemu, da prvu fazu evaluacije prepušta nama kao nacionalnom tijelu, da je mi završimo, a onda grantovac ide direktno u drugu fazu evaluacije. Evo, Valentina je danas sa nama kao sjajan primjer kompanije koja može da iskoristi tu vrstu podrške i može iz svog ugla objasniti da, zašto čujemo, je to da. Njima važno. Kao korisnica programa, Valentina, šta biste nama vi rekli zapravo? Kako je vaše iskustvo? Pa znate kako, možda je malo tabu kod nas da je startup priča i razvoj od ideje do stvarnog komercijalnog proizvoda jedan kratak i brz put. Realnost je potpuno drugačija, put je veoma zahtjevan i bez podrške je prosto, mogli bi da kažem, slobodno i nemoguć. U tom kontekstu prepoznajemo dvije važne i najvažnije kopče koje su važne startupu, evo mi iz jedne Crne Gore koje dolazimo, mislim da je to i globalno tako, a to je prije svega internacionalizacija koja je Bojana pričala, to je prilika da budemo vidljivi izvan okvira Crne Gore, a drugi moment su naravno financije. U tom kontekstu mi kao korisnici kolaborativnog granta značajan odskok smo napravili upravo koristeći ta sredstva. Naime, mi se bavimo jednom, da kažem, najtoplijom, vrućom temom, a to je razvojem emocionalne inteligencije. I tome smo pristupili na jedan inovativan način koji je prepoznat primarno od Fonda za inovacije i od njihovog stručnog tima. I mi smo uspjeli da uradimo jednu veliku stvar, da
s jednim ozbiljnim budžetom obezbijedimo da se realizuje naučno istraživanje i da mi u kolaboraciji zapravo sa univerzitetom, to jest sa fakultetom za psihologiju našem iz Nikšića, dokažemo da naše rešenje, naša aplikacija za unapređenje emocionalne inteligencije zaista radi. To je jedna ozbiljna, kompetitivna prednost koju mi sada, zahvaljujući ovoj podršci, imamo i koju možemo bilo kom saradniku, budućem partneru ili korisniku sasvim jasno da komuniciramo i da kažemo da ako sumnjaš da ne da je emocionalna inteligencija važna, ne da je neophodno da je razvijamo svi danas i sutra, nego da imaš alat u rukama koji je naučno dokazan. Jeste li vi, kada ste razvijali tu ideju, vjerovali da ćete doći do ovog trenutka? Pa, ja vam moram reći iskreno da jesmo. Jasna i ja, mi smo koleginice i partnerke poslovne, jako dugo radimo na ovoj ideji, pa skoro 4 godine. Ona se rodila prije 4 godine i mi, vjerujte da nismo vjerovali, da i dalje ne vjerujemo, ne bismo vjerojatno ni danas sjedjeli ovdje sa vama. A Bojano, šta vi kažete, kakav potencijal ima Crnogorska inovaciona zajednica? Kakva je situacija? Izuzetno veliki. To što ste pitali Vanju, da li vjeruje ideju, to je nešto što je izuzetno važno. Zapravo, teško bi bilo koji start-up dobio podršku bilo kakve vrste ukoliko ne pokaže da vjeruje istinski u svoju ideju. To je nešto što je izuzetno važno i što mi često vidimo na prezentacijama tih inovativnih ideja pred našom komisijom. Mi, recimo, tokom ove 2 godine, fond je relativno mlada institucija. Mi smo osnovani prije svega 2 godine i za ove 2 godine uspjeli smo da otvorimo čak 10 javnih poziva za podršku inovativnoj zajednici i vidimo da broj prijava sve više i više raste. Tako da sad je već uobičajeno da ukoliko otvorimo neki javni poziv imamo od 3 do 5 puta više prijava nego što ih možemo finansirati. I to pokazuje da potencijal postoji. Ono o čemu mi želimo da govorimo najviše jeste da treba da se razvija ta inovaciona kultura, da ovo što Vanja kaže, da nije realno očekivati da uspjeh tu dolazi brzo. Treba uložiti puno truda, vremena, sredstava kako bi došli do krajnjeg rezultata i jako je važno da ljudi koji se bave inovacijama vjeruju u svoje ideje, da znaju da postoji put kako se ta ideja u Crnoj Gori, recimo, može finansirati. Pošto danas ko radi na nekoj inovativnoj ideji u Crnoj Gori, može da dobije podršku za svaku fazu razvoja te ideje. Evo, Floriš je najbolji primjer za to, koji je imao podršku kroz program predakceleracije, pa onda ranu fazu razvoja start-upova, pa kolaborativni grant za inovacije i na kraju su iskoristili čak i podsticajne mjere za investiciju. Tako da, jako je važno da svi znaju da put postoji, da je moguće doći do tih sredstava i da treba raditi na razvoju ideje i ne bojati se neuspjeha. Jer to je isto jedan sastavni dio tog puta ukoliko radite na inovativnim projektima. A je li sad u toku neki javni poziv možda? Svi su zatvoreni. U toku je evaluacija 2 poziva. Završavamo evaluaciju 2 poziva i planiramo za sljedeću godinu da imamo još više poziva. Ove godine smo zajednici otvorili pozive u vrijednosti od 3 miliona eura, 2 miliona iz budžeta fonda i 1 milion za specijalizovan jedan poziv koji se finansirao iz budžeta Ministarstva ekonomskog razvoja. Sljedeće godine računamo da će taj budžet biti još i veći jer vidimo da tražnja postoji i uvijek ćemo pratiti ono što u stvari tržište nam pokazuje da mu je potrebno. Valentina, kakva bi bila vaša poruka svima onima koji imaju neku ideju, ali možda se istide da je iznesu, možda okolina osporava tu ideju? Šta biste im u ovom trenutku? Pa, rekla bi im prije svega da budu hrabri i da vjeruju u sebi i svoju ideju. Je li lako u Crnoj Gori? Ne, mislim da je mnogo teže. Vjerujte, bili smo na mnogim drugim okruženjima i takmičenjima i prezentovali ideju. Mnogo lakše se primaju te ideje u nekim drugim okruženjima zato što su one upravo na nivou inovativne kulture visočije nego što smo mi, ali u svakom slučaju vjerujem da svaka ideja u koju se vjeruje i za koju se radi, ali radi, mislim to da danas isto mladi ljudi treba da shvate, ne možemo brzo, ne možemo preko noći. Znači, ako se vjeruje i ako se radi, ako se okupi dobar tim, ako se ima adekvatna podrška državna, ali kad govorimo o ovome svemu što je Bojana rekla, jedna strateška i sistemska, to je put do uspjeha, a isto tako
i dalje ne možemo smatrati neuspjehom i ako se ne desi neko čudo i bum, jer startup svijet inovacije su nešto što se dešava jednom od 10, a znamo koliko nas ima u Crnoj Gori, pa da svi imamo neku inovativnu ideju, kolika bi bila ta statistički prevedeno i preneseno ta uspješnost, ali vjerovanje u ideju je nešto što se ne može sakriti. To se vidi i u tom kontekstu ne treba ni kriti i treba krenuti ako zaista tako osjećamo. Eto, to je lijepa poruka za kraj. Hvala vam mnogo što ste izdvojile vrijeme za nas. Hvala vam. Hvala vama.